Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Delegacija Međunarodnog monetarnog fonda završila je boravak u Srbiji. Kako Radio Televizija Srbije saznaje odmah po formiranju vlade, trebalo bi da se nastave razgovori o novom aranžmanu iz predostrožnosti. Stručnjaci smatraju da će uslovi za konačan dogovor sa MMF-om biti reforma javnog sektora i smanjenje zaduživanja. Kako Radio Televizija Srbije saznaje, MMF očekuje od Srbije uštede u državnoj kasi od 500 milijardi evra godišnje i to u naredne tri godine, kako bi se uštedilo 1,5 milijardi evra. A to je i rok u kojem je realno da reforme već daju i prve konkretne rezultate. Predizborna kampanja za vanredne izbore 16. marta je završena i na snazi je predizborna tišina, koja je počela u ponoć i trajaće do zatvaranja birališta u nedelju u 20 časova. Svoje biračko pravo moći će da iskoristi 6.767.324 građana sa pravom glasa i u nedelju odluči ko će biti poslanik u novom skupštinskom sazivu. Predizborna tišina podrazumeva zabranu izborne propagande, što je propisano zakonom o izboru narodnih poslanika. Predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović i predstavnik Republičkog komesarijata za izbeglice potpisali su protokol o izgradnji 30 stanova namenjenih izbeglim licima. Stanovi će se graditi u Golubincima, a sva potrebna dokumentacija izdata je u roku od 3 dana. Naglašava predsjednik opštine Đorđe Radinović i konstatuje da će stanovi za izbeglice biti građeni i u Vojke, Krnješevcima, Surduku i Belegišu, a određeno je i lokacijsko mesto u Staroj Pazovi na Kopitu, gdje će pored stanova namenjenih izbeglim licima biti izgrađeni stanovi za domicilno-socijalno najugroženije stanovništvo. U okviru regionalnog projekta zbrinjavanja izbeglih lica, ovo je druga etapa pomoći koju pruža komesarijat, kaže Jagoda Blagojević, poverenik za izbeglice. Izgradnja sportske hale i kuglane započeta je u Golubincima na inicijativu rukovodstva opštine Stara Pazova, a finansira se iz sredstava odobrenih od strane municipalnih obveznica. Prema rečima Gorana Savića, pomoćnika predsjednika opštine za ekonomski razvoj i strateški marketing, Golubinčani će konačno dobiti adekvatno mesto gdje će nesmetano moći da se odvijaju razni sportovi, a kuglana će biti urađena sa 4 staze i zadovoljavaće neophodne takmičarske standarde. Nedeljko Kovačević, direktor direkcije za izgradnju, dodao je da će se objekat prostirati na površini od 1152 kvadrata, a za njegovu izgradnju potrebno je 68 miliona dinara. Mirko Jovanović, predsjednik Saveta mesne zajednice Golubinci, zahvalio se Đorđu Radinoviću, predsjedniku opštine Stara Pazova, što je podržao ovaj i ostale projekte i što je od lokalnih izbora do sada ispunio sva obećanja. Pa je tako renovirana stolarija u školi i na crkvama, uređeno školsko dvorište, promenjen krov na biblioteci, a kupljen je i traktor za košenje trave i urađena voda za navodnjavanje, kako bi se pomoglo sportskom klubu Jadran. Rukovodilac službe kućne nege i pomoći u kući sa Klubom za stara lica i Centra za socijalni rad Stara Pazova Mirjana Sokolović ovog mjeseca je boravila na studijskom putovanju u Sloveniji. Ovo putovanje je deo projekta Evropske unije o starenju stanovništva u Jadranskom regionu i obuhvatilo je prostor bivše Jugoslavije. Kolege iz Slovenije, Hrvatske i drugih država regiona u aprilu će boraviti u Srbiji, rekla je Mirjana Sokolović u razgovoru za radioteleviziju Stara Pazova. Sutra će biti održana opštinska takmičenja iz tehničkog i informatičkog obrazovanja i iz biologije. Takmičenje iz tehničkog i informatičkog obrazovanja i ove godine će biti održano u osnovnoj školi Vera Miščević u Belegišu. Na takmičenju će učestvovati 36 učenika iz škola sa teritorije Staropazovačke opštine. Jedino ne učestvuju škole iz Vojke, Golubinaca i iz Starih Banovaca, rekla je direktorka Slavica Mitrović, istakavši da će učenici raditi test od 9 do 10 časova, nakon čega će uslediti odbrana modela. Domaćin opštinskog takmičenja iz biologije je osnovna škola Nikola Tesla u Novim Banovcima i ove godine prijavljen je veliki broj učesnika, čak 120 učenika od 5. do 8. razreda iz svih škola sa teritorije naše opštine, rekao je direktor ove škole Bojan Ivošević, a takmičenje iz biologije počinje u 11 časova. Poezije Siniše Božulića bavi se sa 3 velike teme – istinom, lepotom i dobrotom. Čulo se sinoć na predstavljanju njegove prve knjige pesama pod nazivom Buđenje čoveka u Staropazovačkoj biblioteci. O knjizi i poeziji Božulića govorili su magistar profesor Pavel Domonji i Marko Kljajić, književnik, a poeziju Božulića su čitali Marija Lović, književnica, i Milan Dudić, dramski umetnik. Božulić piše o istini koju on doživljava kao i drugi ljudi, ljubavi i o svom zavičaju. Pesme odišu
pišu kako humorom, satirom, tako i epitetima, metaforama, a njegove teme se kroz lokalni doživljaju prenose na univerzalni plan. Posebno je naglasio profesor Pavel Domonji. Sam autor kaže da je želeo da saopšti ono što vidi i što misle mnogi, pa je on odlučio da u njihovo ime govori kroz stihove. Kulturno-umetničko društvo Branko Radičević iz Stare Pazove priprema za sutra koncert dečjih grupa. To je već tradicionalan prolećni koncert, a gosti će im ovog puta biti Kulturno-umetničko društvo Karanovac iz Kraljeva. Biće to i generalna proba pred opštinsku smotru dečjeg folklora. Koncert počinje u 19:30 u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. Vreme sutra sunčano i toplo, vetar umeren zapadni i jugozapadni. Minimalna temperatura 6 stepeni, maksimalna dnevna 20 stepeni. Uveče i tokom noći očekuje se na oblačenje sa slabom kišom, pojačanim severozapadnim vetrom i padom temperature. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Ostanite i dalje uz program Radio Televizije Stara Pazova. Doviđenja!